Zapadni mediji u poslednje vreme sve češće pišu da je Zapad umoran od oružane konfrontacije, a podrška režimu Zelenskog slabiji. Jedno od glavnih pitanja u odnosima Ukrajine i Sjedinjenih Američkih Država je organizacija pregovora predsjednika Volodimira Zelenskog i bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa, piše lista strana UA, pozivajući se na izvore bliske kabinetu Zelenskog. Trump sada zapravo kontroliše preko republikanske većine predstavnički dom Američkog kongresa koji blokira dodelu sredstava Ukrajini. Kabinet ukrajinskog predsjednika to razume i stoga pokušava da organizuje direktan razgovor između Trumpa i Zelenskog, navodi se u tekstu. Zelenski je nedavno odbio da direktno odgovara na pitanje novinara o tome koliko je zabrinut zbog moguće pobjede Donalda Trumpa na američkim izborima. Pre toga Zelenski je pozvao Trumpa da dođe u Ukrajinu, ali je bivši američki predsjednik to odbio, podsjeća ukrajinski list. Zapadni mediji u posljednje vreme sve češće pišu da je Zapad umoran od oružane konfrontacije, a podrška režimu Zelenskog slabi, piše strana. Ukrajinski list podsjeća da je šef kabineta Zelenskog Andrij Jermak doputovao u Sjedinjene Američke Države u sastavu ukrajinske delegacije koju predvodi predstavnica vlade Julija Sviridenko. Planirani su sastanci u Beloj kući, Kongresu, istraživačkim centrima i sa predstavnicima javnih organizacija. Težište diskusije biće formula mira predsjednika Zelenskog, jačanje odbrane Ukrajine, sveobuhvatnija saradnja i mnoge druge važne teme, napisao je Jermak na platformi X. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.